Nedavno je obilježena 68. godišnica arhiva Tuzlanskog kantona. Za skoro sedem decenija arhiv je izrastao u respektabilnu stručnu ustanovu kulture koja danas čuva više od 500 arhivskih fondova i zbirki. Tim povodom naš gost je direktor Omer Zulić. Direktore, dobrodošli, dobar dan i naravno čestitke na jubileju. Dobar dan vama, vašim i našim gledalcima. Hvala vam na pozivu. Ja se uvijek rado da zovem na poziv i vaš i vaše medijske kuće za učešće u ovim i ovakvim emisijama. Hvala vam svakako na čestitka. Da. Evo, za sam početak, naravno da se i prisjetimo, pa negdje i historijata, je tako, osnivanja arhiva Tuzlanskog kantona, nakon toga je i obilježavanja datuma, na onako dostojanstven način je arhiv obilježio ovih 68 godina. Rekao bih kako to inače, kako smo i naučili od arhiva, vjerujem, Da, pa evo, arhiv je 1. jula obilježio puni 68 godina od svog osnivanja, dakle, osnovane davne ili ne tako davne 54. godine, zavisi u kojim, u kom kontekstu to posmatramo. Ako posmatramo neki širi kontekst, evropski ili svjetski, onda to i nije neki veliki vremenski period. Međutim, ako posmatramo Uh, prostor Bosne i Hercegovine, onda svakako je, budući da je arhivska služba Bosne Bosni i Hercegovine ustrojena, rekao bih, relativno kasno, dakle, tek nakon okončanja drugog svjetskog rata 1947. godine, osnivanjem državnog arhiva Bosne i Hercegovine, evo već 1954. godine, dakle, osnovan je arhiv uh, prevasodno kao arhiv grada Tuzle, a onda se vremenom u skladu sa administrativnim drugim ustrojstvom Bosne i Hercegovine, mijenjao njegov status, samim time i naziv i administrativno teritorijalna nadležnost, da bi negdje do uh, agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu uh, obavljao djelatnost na prostoru cijele sjeveroistočne mm. Bosne kao regionalni istorijski arhiv Tuzla. Naravno, kasnije nastavio u periodu agresije kao arhiv okruga i evo nakon okončanja agresije, i danas dan djeluje kao arhiv Tuzlanskog kantona i obavlja svoju nadležnost na prostoru Tuzlanskog kantona, dakle prostor 13 općina. Da. Evo naši gledatelji upravo u ovom momentu mogu da vide kako je to sve negdje izgledalo 1. jula. E, možemo li biti zadovoljni nivom razvoja koji je naš arhiv dostigao i dosadašnjim ostvarenjem njegove misije koja je zacrtana evo tih godina kojih je osnovan? Pa da, da vam kažem, obježavanje evo, godišnjica pa i godišnjica arhiva Tuzlanskog kantona, uvijek je prilika uh, da s jedne strane uh, rezimiramo šta je to sve urađeno u proteklom periodu ili protekli decenija, dakle, do snivanja uh, do tog određenog momenta, a sa druge strane to nam je na neki način prilika i obaveza, jel, uh, da utvrdimo uh, smjernice, prioritete i uh, azimut daljeg djelovanja arhiva dakle u narednom periodu. Uzi. Ako se osvrnemo na ovaj period 68 godina unazad, a uzimajući obzir rezultate arhiva tj. koji je postigao dakle arhiv od osnivanja do danas, koji su doista i, i mjerljivi, vidljivi, i vidljivi, i poznati, a i priznati, dakle, ne samo od stručne naučne javnosti u Bosni i Hercegovini, nego i van njenih granica, sasvim sigurno da možemo biti zadovoljni. E, naravno, kada razgovaramo o tim rezultatima i postignutim uspjesima, e, njih moramo posmatrati u, u jednom širijem kontekstu e, okolnosti i ambijenta cjelokupnog u kojem je arhiv e, djelovao, dakle, od nekakvi prostorni, kadrovski, materijalni i svi drugi e, pretpostavki koji u stvari utiču jel, okay. na konačne rezultate. E, e, kada su u pitanju, recimo, prostorne pretpostavke, uh, dakle, prostorni ti neke kapaciteti, Arhitektonskog kantona, nažalost, nikad u ovom ranijem periodu nije uspio riješiti trajno pitanje uh, objekta arhiva, namjenskog objekta arhiva. Uh, dakle, sada se trenutno nalazimo uh, u objektu uh, onaj, uh, arhiva u, na adresi Franja Lijedera broj 1. I ono što je pohvalno u ovom momentu istaći jeste da je, da je u strategiji razvoja Tuzlanskog kantona za period 21. do 27. godine uvršten je objekat namjenske, dakle izgradnje namjenskog objekta arhiva Tuzlanskog kantona. Ja pozdravim takvu odluku vlade Tuzlanskog kantona i resurnog ministarstva koji nas prati i vjerujem da ćemo evo ubrzo krenuti u realizaciju, to je jako, jako značajna pretpostavka e, za trajno, dakle, i jedno e, sistematični onaj, bavljanje ovom djelatnošću. S druge strane, kada govorimo o nekakvim kadruskim kapacitetima, e, važno je, recimo, istaći činjenicu, da Arhiv Tuzlanskog kantona e, e, nikad nije imao više od 13 radnika istovremeno. To je relativno mali mm -hmm. broj, slušajte se, za jedan arhiv ovakvog tipa i, i sa ovakvim rezultatima pogotovo recimo ako uzmemo u obzir činjenicu da je kantonalni arhiv Sarajevo, odnosno historijski arhiv Sarajevo kako mu je zvančan naziv ima dakle neki preko 20 radnika mm -hmm. a arhiv Tuzanskog kantona danas dakle trenutno ima devet. No bez obzira dakle na sve te neke okolnosti koje su pratila arhiv od njegovog osnivanja, stasavanja, razvoja i tako dalje, doista arhiv je imao jednu uzlaznu putanju u svim segmentima svoga djelovanja. I ono što je pogotovo zanimljivo, što bih ja istakao, dakle, temeljna uloga arhiva jeste zašto arhivske građe, ona ne, ona ne ima alternativu, dakle, ona je uvijek bila u fokusu prioritetu rada arhiva, dakle, kako ona za arhivske građe, u posljed stvaralaca i imalaca, tako je na sekundana, dakle, je u samom, u samom arhivu. Međutim, vremenom, nakon prvih decenija poslovanja i djelovanja, dakle, menadžmente arhiva, upravne strukture, radnici su uvidjeli jako bitnim razvijanje jedne kulturno-obrazovne, naučno-istraživačke izdavačke djelatnosti arhiva. Zašto je ona bitna? Ona je bitna, u stvari, da se vi kroz uh, takve sadržaje i projekte uh, prije svega nametnete javnost da prezentirate to blago koje držite u arhivu, jer u protivnom, arhiv nema onda svrhu, jel? Dakle, morate prezentirati to blago koje čuvate u arhivu cjelokupnoj stručnoj naučnoj široj javnosti, uh, kako bi zaintrigirali, zainteresirali, animirali, da u stvari oni koriste tu građu, za različite na, naučno-istraživačke i druge projekte i kako bi u stvari dakle, ta arhivska građa imala svoj, svoje krajnje korisnika i svoju svrhu. Tako da smo u tom a, segmentu a, pogotovo zadnje dvije decenije napravili a, jednu, jednu značajnu uzlaznu putanju kada su u pitanju rezultate arhiva na tom planu. A, Ako mi dozvolite, možda ja bih istakao samo nekoliko uh -huh. uh, zanimljivih uh, uh, tih rezultata i, i, i parametara. Uh, Arhitektu Tuzlanskog kantona je dakle uh, publikao u protoklom periodu preko 90 stručnih naučnih publikacija. Uh, kada govorimo o publikacijama, vrlo je bitno da naši građani znaju da se dobar dio istih odnosi na naučno obaveštajne sredstva koja u stvari pomažu našim istraživačima da pojednostavljeno koriste tu arhivsku građu. Osim toga, tu to su mnogobrojne naučne publikacije koje su nastale upravo na bazi istraživanja arhivske građe, odnosno historijskih izvora koji se nalaze pohranjeni u arhivu Tuzlanskog kantona i naravno, dokumentata. Primjera radi, arhiv Tuzlanskog kantona je počeo sa izdavačkom djelatnošću 1977. godine i u neki prvi 20 godina, dakle, onaj, tog djelovanja, dakle, 77. do 97. izdao je neki 12 publikacija. Za naredni 20 godina od 98. do 2018. izdao je 77. Da bi smo, mm. recimo, a, maksimum dosegli je 2017. godine kada smo za jednu godinu izdali 10 publikacija. Da. Dakle, evo, to su ti, mm -hmm. na jednom, evo, ovom plastičnom primjeru, hoći samo da približim našim gledalcima, u stvari, kroz, kroz konkretne pokazatelje kako je rastao, dakle, da. taj arhiv i kako je u stvari onaj e, išao u tom nekom uzlaznom putanju. Složit će se jedna od najaktuelnijih tema posljednjih godina upravo je digitalizacija arhivske da. građe. Ja ću vas zamoliti ovo da naše gledatelje upoznamo e, dok se došlo u tom procesu. Da. Arhiv Tuzlanskog kantona je, e, pa je unazad decijeno i više, e, značajnu pažnju e, počeo poklanjati tom pitanju i e, Nadam se da neću biti neskroman ako kažem da je kantona prvi u Bosni i Hercegovini započeo sa tim projektom. A ima i to ne samo a, proces digitalizacije, nego proces takozvanog hibridnog arhiviranja. To je a, uporedna digitalizacija i mikrofilmovanje. Dakle, idemo i sa tim digitalnim i analognim a, zapisom, što je jako bitno i što je u stvari preporuka a, Međunarodnog arhivskog vijeća, čiji je član Arhitezonskog kantona. A, Već tamo negdje od 2008. -2009. godine Arhiv je uh, započeo sa tim projektom i do danas su značajni, značajan broj arhivskih fondova i zbirki su mm -hmm. uh, digitalizirani, mikrofilmovani. Uh, u stvari mogu reći da je to neki 47 arhivskih fondova i zbirki i u tom smislu uh, svakako prednjačimo u Bosni i Hercegovini sa brojem uh, pohranjenih dokumentata na toj bazi. Da. Nažalost, vremena nam za ovaj razgovor ponestaje, ali evo pomenut ćemo i, i značajan datum, dakle približavamo se 11. Da. julu. Arhiv posjeduje i građuje kada je u pitanju je tako, srebranica i redovno da. učestvujete u obilježavanju ovog značajnog datuma, to ćete urati i ovoga 11. Da, jula. Da, svakako. Arhiv Tuzanskog kantona značajnu pažnju posvećuje obilježavanjem svih značajnih datuma od državnih do između ostalo i obilježavanje 11. jula. Arhiv Tuzlanskog kantona je u ranijem periodu ostvario značajne saradnje sa udruženjem žena Srebrnice i u tom smislu arhivu se nalazi uh, jedna zbirka dokumentata i fotografija koja je svjedoči dakle, o, o genocidu u Srebrnici. Uh, na osnovu, na bazi tih dokumentata i fotografija koji se čuvaju u Arhivu Tuzlanskog kantona, arhiv je i priredio jednu izložu uh, od prije nekoliko godina, koju svake godine stvari dopunjavamo i proširujemo i povodno oblježavanja dana dakle, na 11. jula u arhivu Tuzanskog kantona postavljamo tu. Dakle, ta izložba je, uh -huh. evo samo ako mogu digresiju u kratku, ona je postavljena u svim većim bosansko-hercegovačkim gradovima, u Sloveniji, u Austriji i tako dalje, ali evo svakako ovom prigodom evo, mogu obavijesti naše građani da će i u arhivu Tuzanskog kantona od petka biti postavljena ova izložba koja svjedoči o genocidalnom stradanju Bošnjaka u zaštićenoj zoni u u Srebrnici. Direktora, je mnogo vam hvala na izvojnom izdvoj, vremenu i evo što ste podijelili sve ove informacije s našim gledateljima. Želimo vam još mnogo uh, ovako uspješnih godina. Hvala vam još jednom na poziv. Uvijek je zadovoljstvo doista učestvovati u vašoj emisiji, hvala u vašoj i našoj uh, televiziji Tuzanskoj kantona. Hvala još jednom. Hvala vam.